Obnovljeni spomenik se nalazi ispred osnovne škole 19. aprila. Simbolično otkrivanje spomenika obavili su načelnik opštine Derventa Milorad Simić, predsjednik Derventskog subnura, predsjednik udruženja Josip Rostito, učesnik Nora Spasoje Đenić i mještanin Risto Ćebeđija, koji je učestvovao u akciji prvobitne izgradnje spomenika. Ova obnova je koštala cirka oko 10.000 maraka. Pomoć smo dobili dosta od potomaka Narodnooslobodilačkog rata, poginuli boraca Nora i fašizma. I mještani ove mjesne zajednice su također donirali određena sredstva, a veliku količinu smo dobili od skupštine, znači od načelnika i od njegovih saradnika. Najvažnije je da imamo podršku lokalne vlasti i mi smo tu da radimo i naša je obaveza kao nasljednika, kao potomaka, učesnika Narodnooslobodilačkog rata da to radimo. Načelnik Simić je položio vijenac ispred obnovljenog spomenika žrtvama fašističkog terora, ali i spomenika koji je podignut za poginule u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu. Ovdje stoje dva spomenika, evo, iza mojih leđa, spomenik 41. 45. i spomenik ovog posljednjeg nesretnog rata. I sve nastradali ljudi za neku ideju, ovi za Republiku Srpsku, ovi prije boreći se protiv fašista. Uvijek nam se, kad smo se dijelili, dešavale nesreće. Evo, ako smo išta uradili u Derventi, ja to ovako pokatkada uzmem sebi za pravo spomenuti, a jesmo nečega, svašta pomalo, napravili smo jedan visok nivo tolerancije. Osim obnove spomenika, ovom prilikom je proslavljen i dan prvog oslobođenja Dervente u Drugom svjetskom ratu. Derventa je bila oslobođena 9. septembra 1943. godine, ali vrlo kratko jer partizanske jedinice nisu bile organizovane i spremne i morale su se povući sa položaja. Potpuno oslobođenje Dervente je bilo 19. aprila 1945. godine. Ovog strašnog perioda sjeća se i 86-godišnji učesnik Narodnooslobodilačkog rata Spasoje Đenić. Poginula mi je majka i sestra za vrijeme rata kao suradnici partizanski. Prenosi ta pošta iz Prnjavora za Derventu i Brod. I ustaše ovdje su bila komanda i pronašli su, jedna je žena izdala i pronašli su poštu i majku mi i sestru otrali u zatvor i poginuli. To mi je malo teško govoriti. Želimo da stvorimo ponovo mir među ljudima, povjerenje i blagostanje u društvu. U programu Subnora zacrtan je cilj da se obnove svi spomenici Narodnooslobodilačkog rata. To je učinjeno na partizanskom groblju u Derventi, Pojezni, sada u Agićima, a preostaje još obnova u Bosanskom Dubočcu i Žeravcu. Vijence ispred obnovljenog spomenika položile su delegacije Subnora, udruženja Josip Broz Tito, načelnik opštine Milorad Simić, predstavnici mjesne zajednice Lug i političkih partija.